Rudnik Katkanj je danas dobiva ovim ugovorom još jednu mašinu. Naime, mi smo ovakvu jednu mašinu kupili prije procesa dokapitalizacije, apsolutno iste vrste, i na svojim se uslovima dokazali u kvalitet mašine i garancije koje ona može da da. Ta mašina je opremljena svim savremenim uređajima za što se tiče sigurnosti rudara, i njen osnovni cilj je da olakša rad i da ubrza rad u otvaranju novih jamskih prostorija u podzemnoj eksploataciji. Ako se klasičnim tim takozvanim konvencionalnim metodama maksimalno napredovalo 2 metra po smjeni, mi smo na svom primjeru dokazali da ona može da ide i preko 6 metara po smjeni kada se koristi ovakva mašina. Još jednom, iskreno, vrlo sam sretan zato što je Elektroprivreda prepoznala ovakve zahtjeve rudnika i da učestvuje ovakvim žarom u procesu dokapitalizacije.